Dok ministar policije tvrdi da se krivične prijave zaštitnike građana protiv pripadnika vojne policije zbog učešća u incidentu tokom parade ponosa temelji samo na izjavama suspendovanih pripadnika žandarmerije, ombudsman dodaje nove argumente. Na internet prezentaciji zaštitnika građana objavljuje dokumenta u kojima stoji da su se 4 osobe u civilu oglušile o naređenja i napale žandarme. U izveštaju sektora unutrašnje kontrole MUP-a, koji je ombudsman objavio na sajtu, navedena su svedočenja obezbeđenja banaka da su predali snimke incidenta službenicima Vojno-bezbednosne agencije, a da su pripadnici VBA o incidentu razgovarali i sa svedocima događaja. Na sajtu ombudsmana objavljen je i zaključak o pokretanju disciplinskog postupka protiv komandira odreda žandarmerije. Reagovao je večeras ministar policije Nebojša Stefanović, koji je za Tanjug rekao da objavljena dokumenta pokazuju da ne postoji zaključak MUP-a koji bi potvrdio ono što tvrdi zaštitnik građana. Dokumenta, odnosno tri dokumenta koje su predstavljena, a koje ću u nekoliko trenutaka analizirati, pojavljuje upravo dokaz da se radi o izjavama pripadnika žandarmerije koji su optuženi za izvršenje dva krivična dela. Treći dokument je izveštaj sektora unutrašnje kontrole policije, koji ni na koji način ne pominje da su pripadnici vojske na bilo koji način učestvovali izazivajući ovaj incident.